U pitanju je dakle prvo od dve biciklističke trke dvojice učenika trenera Bajrama Kolašinca, dvojice biciklista Trnave. Admir Kolašinac i Nermin Ćatović su učestvovali u disciplini hronometar. To nije njihova jača strana s obzirom da ih tek očekuje nastup na drumu. Verovali su možda u neki plasman među 30 ili 40 najboljih ipak u jakoj konkurenciji. Na kraju Nermin Ćatović 86. a 87. mesto za Admira Kolašinca u konkurenciji 97 takmičara i narednih dana prati Majov. Osim biciklista, tamo imamo i atletičare. A mi i dalje ostajemo kod istog sporta. Biciklisti Novog Pazara su na prvenstvu Srbije u planinskom biciklizmu minulog vikenda u Niškoj banji ostvarili zapažene rezultate. Pojedinačno, Esad Hasanović slavio je u kategoriji Masters A i apsolutno u toj konkurenciji, dok je Tahir Zoronjić zauzeo drugo mesto uzrastu mlađih poletaraca. Učenici Hasbije Hukića su u ekipnom poretku osvojili dve zlatne medalje kod juniora i mlađih poletaraca. Trener Novopazaraca Hasbija Hukić ocenjuje veoma uspešnim nastup na državnom prvenstvu u sve popularnije mountain bike-u, sada već olimpijskoj disciplini. U Niškoj banji njegovim izabranicima pripala su 4. prva i drugo mesto. Možemo da budemo veoma zadovoljni i pored toga što smo imali dosta pehova, to je kvarova na bicikla i nekih padova imalo, ali srećom je prošlo bez većih posledica. Samit Ibrahimović je među tri najbolja juniora, međutim imao je dva puta u pet krugova koliko se je vozilo, dva puta je imao kvarove, jednom mu je pukla zadnja osovina na biciklu, jednom je imao gumni defekt. Uspeli smo da to saniramo, mada sa dosta zakašnjenja, i stigao je na cilju peti, a Bekir Dupljak je stigao četvrti. Tu jedna medalja nam fali i onda fali nam jedna medalja kod mlađih ovih kadeta. Hukić kaže da je dosadašnji deo sezone protekao veoma dobro, posebno u planinskom biciklizmu. Sa juniorima smo prvi u generalnom plasmanu Kupa Srbije. Mlađi kadeti su drugi u generalnom plasmanu. Mlađi poletarci su također prvi u generalnom plasmanu. I možemo da budemo zadovoljni sa ovogodišnjom sezonom, obzirom da nas eto prate neki pehovi, kvarovi, upravo nas pođe na takmičenje 10 takmičara, a ponesemo 4 ili 5 bicikla. Jedino Esad Hasanović ima svoju biciklu koju ne menja, inače ovo drugo sve kombinujemo. Za nešto manje od mesec dana slede i državna prvenstva u brdskoj i kriterijumskoj vožnji, a prvo naredno takmičenje koje očekuje Hukićeve izabranike je drumsko prvenstvo Srbije za Masterse i Amatere, gde je najveći adut Esad Hasanović. Prošle nedelje smo bili u Čačku, gde je Esad Hasanović u konkurenciji seniora, pošto nije imala kategorija mastera, bio, ja mislim, sedmi ili osmi u kategoriji seniora, što je to pokazao da još može da vozi, da bude dobar. Prvenstvo Srbije za Masters i Amatere održat će se 30. jula u Bačkom Petrovcu.